ženske tajne. Mi ćemo sigurno ekonomiju i ekonomski položaj žena uzeti kao jedan od prioriteta. Samo zdravlje i naravno ljubav, ono što nas pokreće. Morao bi da se donese zakon o ravnopravnosti polova. Ženske tajne. Srdačan pozdrav, šaljemo vam iz studija Kim Radija. Pratite u narednih 30 minuta ženske tajne u kojima danas otkrivamo kolika je zastupljenost žena na poslovnom planu, postoji li diskriminacija i polna diskriminacija prilikom zapošljavanja. Moje ime je Marijana Simić i želim vam dobrodošlicu.
Poverenica za zaštitu ravnopravnosti u Srbiji Nevena Petrušić izjavila je da Srbiju još zakon iz 2009. obavezuje na zastupljenost žena u međunarodnim organizacijama. Delegaciji Srbije u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope privremeno je suspendovano pravo glasa zbog nezastupljenosti žena u delegacijama. Petrušićeva je uputila preporuku predsjednici Skupštine Srbije o zakonskim obavezama vezanim za sastav domaćih delegacija u međunarodnim institucijama. Ona je objasnila da Srbiju zakon o ravnopravnosti polova obavezuje da u delegaciji u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope ima dve žene. U preporuci se navodi da nezavisno od pravilnika Saveta Evrope u Srbiji važi zakon o ravnopravnosti polova koji nalaže da u sastavu delegacije mora biti najmanje 30% zastupljenog pola. Poštujući domaći zakon, a to je prioritet, u sedmočlanoj delegaciji trebalo bi da se nađu najmanje dve žene, ocenila je Petrušićeva u preporuci upućenoj Slavici Đukić-Dejanović. Budući da u komentarima političara u medijima najavljeno da će do narednog zasedanja Parlamentarne skupštine Saveta Evrope u domaću delegaciju ući jedna žena, poverenica je upozorila da bi se tako zadovoljili standardi Saveta Evrope, ali da bi bio prekršen domaći zakon. Vest objavljena prošle nedelje povodom 8. marta govori u prilog onome o čemu danas govorimo, a to je da žene u Evropi manje zarađuju od muškaraca i manje su zastupljene u politici. Procenjuje se da u Evropskoj uniji žene zarađuju 17,8% manje po radnom satu od muškaraca, što je kao da svake godine ne dobijaju novac za svoj rad do 5. marta, zbog čega je taj dan odabran za Evropski dan za jednake plate, a prvi put obeležen je ove godine, preneo je portal EUAktiv Srbija. Prema zvaničnim podacima Srbije, u odgovorima na upitnik Evropske komisije, muškarci u Srbiji imaju u proseku 3,5% višu platu nego žene. Preporuka Saveta Evrope da zastupljena žena u parlamentu bude najmanje 40%. Srbija je sa oko 22% ispod tog cilja, dok je prosek zemalja članica Saveta Evrope 2008. godine bio 21,7%. Međutim, zaštitnik građana Saša Janković ocenio je da mnoge žene u Srbiji na ličnom planu i dalje nemaju punu ravnopravnost sa muškarcima. Janković objašnjava da većina žena rade na manje plaćenim mestima u istoj struci, briga o deci je primarno njihova dužnost, a tragični ishod porodičnog nasilja otkrivaju prošlost dugogodišnjeg zlostavljanja bez mogućnosti delotvorne zaštite. U rekonstruisanoj vladi Srbije, na primjer, koja će imati 17 ministarstava i ukupno 21 člana, bit će samo dve žene. U izmijenjenoj vladi Srbije ostajale su samo ministarke pravde i omladine i sporta Snežana Malović i Snežana Samardžić-Marković. Mediji navode da se rekonstruisana vlada Srbije, kada je reč o broju ženskih članova, svrstava među one u regionu i Evropi koje su najmanje naklonjene ženama, jer ne ispunjavaju evropske standarde o najmanje trećini žena u svom sastavu. Tek 17 zemalja u svetu može se pohvaliti sa više od 30% žena u parlamentu, a predsjednica, vlada i država ima još manje, svega 4%. 17 zemalja među kojima prednjači Ruanda može se pohvaliti da u njihovom parlamentima sedi više od 30% žena, tvrdi se u jednom istraživanju. Među parlamentarnog saveza koje će biti objavljeno, među tih 17, 7 je zemalja u razvoju. Ruanda je zauzela prvo mesto sa 48,8% žena u donjem domu parlamenta i 34,6% u gornjem. To je ta afrička zemlja na drugo mesto potisnula je Švedsku, koju slede još tri skandinavske zemlje. 17 zemalja sa najvećim postotkom zastupnica u parlamentu jesu u stvari Ruanda, Švajcarska, Norveška, Finska, Danska, Kuba, Španija, Kostarika, Mozambik, Belgija, Austrija, Argentina, Nemačka, Južnoafrička republika i Irska. Što se tiče izvršne vlasti, po broju ministarki prednjače Švedska i Španija. Švedska vlada ima 52,4% žena, a Španija polovinu. Žene još teško postaju predsjednice država i vlada. Njihov je broj u zadnjih 5 godina pao sa 4,7 na 4,1%. Ovo istraživanje sprovedeno u Ženevi utemeljeno je još prošle godine i okuplja 140 parlamenata širom sveta. Radila po svome, nisi me ni pitala.
Mislila si da sam lud, samo da bi skitala.